Ja sam pukovnik Dragiša Zinaja iz Uprave za logistiku J4 Generalštaba Vojske Srbije. Danas ste mogli da vidite završni deo priprema koje realizuje ekipa Vojske Srbije koja se priprema za učešće na međunarodnim vojnim igrama u Ruskoj Federaciji u okviru discipline vojni reli. Ekipa Vojske Srbije sačinjena je od vozača iz svih jedinica vojske, a osnov za formiranje ekipe su bili rezultati koje su ovi vozači ostvarili na takmičenju vozača Vojske Srbije u aprilu godine u Kraljevu. Ovaj deo priprema koji je ovde danas prezentovan je u suštini drugi deo priprema, jer je prvi realizovan u Kraljevu pretežno na planinskom reljefu, dok je ovde uglavnom ravničarski. Na taj način smo se trudili da omogućimo da vozači, da tako kažemo, probaju sve uslove s kojima mogu da budu suočeni tokom upravljanja vozila na takmičenju u Rusiji. Također što bih želeo da ističem, da očekujemo i već je potvrđen dolazak 3 ruske ekipe na drugo međunarodno takmičenje vozača koje će u septembru mesecu biti organizovano u garnizonu Kraljeva.